Velike vijeste dolaze iz Ukrajine vezano za Ukrajinu. To ste vjerojatno čuli da Švedska i Finjska, to je stara informacija, hoće u NATO, ali da im Turska ne daje da će blokirati ulazak te dvije zemlje u NATO Savez. Dolazi informacija, Putin je odmah obavijestio Finjsku da će im sutra, ujutro u subotu, Finjskoj isključiti struju. Dakle, sutra utru obustava isporuke električne energije Finskoj. Nema primjerja u Ukrajini, svijet sjedelje bavi zdravstvenim stanjem ruskog predsjednika, dosta tih informacija dolazi, navodno je, i danas je to značno potvrđeno, FSB, viši KGB, traži od svojih agenata da zaustave priče o Putinovoj bolesti, što je samo pojačalo te priče. Očigledno je da Zapad i ne zna šta Putin namjerava, ni, niti kako je. Putin i njegovo vijeće sigurnosti su objavili popodne vrlo zanimljiva informacija kao to je možda nešto što su očekivali 9. maja na paradi da kažu, ali je to rekao je to danas. Cilj prve faze rata je ispunjen. Zaštičen je narodu koji je bio izložen genocidu značajno je smanjen borbeni potencijal Ukrajine. Donbas je oslobođen. No ako švedska i finska uđu u NATO, Rusija mora biti spremna za, citiram, agresivne akcije. Britansko ministarstvo odbrane objavilo je novi izvješta iz Ukrajine navodeći da su ruski komandanti pod velikim pritiskom Moskve da izvode riskantne manevarske operacije, što je dovelo do znatnih gubitaka. Ukrajinske snage oštetile su logistički brod ruske mornarice u Crnom moru blizu Zmijskog otoka koji se zapalio. Riječ je o otoku koji se nalazi na 48 kilometara udaljenosti od ukrajinske obale. Dmitrij Medvedev poručio je da svijet čekaju ratovi zbog nametanja antiruskih sankcija. Novi regionalni vojni sukobi će se pojaviti na onim mjestima gdje se situacija već godinama ne rješava mirnim putem ili se zanemaruju u značajni interesi velikih međunarodnih igrača. Počeće će nove epidemije uzrokovane odbijanjem poštene međunarodne saradnje u sanitarnoj i epidemiološkoj sferi ili direktnim činjenicama o upotrebi biološkog oružja. Doći će do pada aktivnosti međunarodnih institucija koje nisu uspjele dokazati svoju efikasnost u rješavanju situacije u Ukrajini. Savjetnik Zelenskog Mihajlo Podoljak izjavio je da je Rusima laž glavno oružje. Svi su vidjeli divlje ratne zločine u regiji Kijeva, Buči, Irpenu, Gostomelju i drugim gradovima. Svijet je šokiran što Rusi dolaze i masovno siluju. Rusija se uvijek ponašala kao pas prema svojim susjedima, ali sada je cijeli svijet vidio kako to ponašanje izgleda. Izolacija Rusije od civilizovanog svijeta će još potrajati, ljudi će nažalost umirati. Međutim, Rusija ne bi trebala da bude za bilo kojim međunarodnim stolom i ne bi trebala da postavlja pravila. U Ukrajini kradu toaletne daske, polovnu odjeću, pa čak i pribor za jelo. Da su imali ogledalo i pogledali se u lice možda bi se drugačije ponašali Josef Borelj izjavio je da će Evropska unija pružiti dodatnih 500 miliona eura vojne podrške Ukrajini i da je uvjeren da bi se u narednim danima mogao postići dogovor o embargu na rusku naftu. Pripremamo novi poticaj za vojnu podršku Ukrajini. Biće i većeg pritiska na Rusiju u smislu ekonomskih sankcija, nastavka međunarodne izolacije i suprostavljanja dezinformacijama. Embargo Evropske unije na rusku naftu također bi mogao biti dogovoren u narednim danima. Siguran sam da ćemo imati sporazum potrebno nam je i imat ćemo ga. Moramo se osloboditi zavisnosti od ruske nafte. Erdoğan poručuje da Turska nije naklonjena ulasku Finjske i Švedske u NATO, ističući da bi Turska mogla iskoristiti svoj status članice Zapadnog vojnog saveza kako bi uložila veto na poteze za prijem dviju zemalja. Ministri vanjskih poslova država članica G7 sastaće se u Njemačkoj, a glavna tema biće koje korake je neophodno poduzeti kako bi se ublažile posljedice nestašice hrane na svjetskom tržištu. U petak bi na Ukrajinskom kom sudu trebala početi prva rasprava u slučaju ratnog zločina u kojem se zarobljenog ruskog vojnika tereti za ubistvo 62-godišnjeg civila. Ruskom vojniku za ovo ubistvo prijeti doživotna kazna zatvora.